U kasnim večernjim satima ekspedicija Metaloplastike stigla je sinoć u Šabac iz Niša. Na najtežem gostovanju u ligi Šapčani su ostali neporaženi i zadržali lidersku poziciju, no ni dva boda nisu bila daleko. Stigli smo pri završetku utakmice, tačnije 57. i 58. minut, gdje smo izjednačili i poveli sa golom razlike. U zadnjem minutu imali smo i napad za pobedu, međutim nismo iskoristili i na kraju su dosudili 7 metara za protivničku ekipu gdje je došlo do izjednačenja. Vremena za odmor nema, kroz dva dana sledi revanš četvrtfinala Challenge Kupa i potera za finskih -6. Evropski kup nije primarno takmičenje za šabačku Metaloplastiku, ali plasman među 8 najboljih obavezuje i pristup duelu biće kao da je u pitanju finale. Mislim da ćemo uspjeti kad zove da istrpimo svu snagu što možemo, ipak su igrači premoreni od putovanja, od kalendara takmičenja. Biće teško. 6 golova nije malo, ali ja mislim da ćemo uspjeti da skupimo snagu da prođemo dalje. Najveća opasnost prijeti od timu Timinena, najboljeg igrača gostiju. Znao sam i pre utakmice nešto više o njemu, mada stvarno igraš za poštovanje, respekt i nadam se i kažem vam još jednom da ćemo u subotu pred punom halom, pred našim navijačima pobediti. Najiskusniji u redovima plastičara Žikica Milosavljević u nogama ima nebrojeno mnogo evropskih utakmica. Umjeli su na njegovi timovi da nadoknadi veći zaostatak. Kako ističe, koks nije kvalitetniji od Metaloplastike. S obzirom da smo igrali slabu utakmicu i da smo svjesni toga da možemo mnogo bolje, pobeđivali smo čini mi se i bolje protivnike sa većim brojem golova, mislim da je razlika nadoknadio. Međutim, to svakodnevno mora da se dokazuje. Znači, ovo prvo mesto koje mi trenutno imamo na tabeli u našoj ligi, ono stalno mora da se dokazuje. Znači, ne postoji utakmica u koju možemo da uđemo lako. Bez podrške publike bit će mnogo teško. Navijači sami plasman u polufinale ne mogu doneti, ali zajedno mogu sve. Publika će biti naš osmi igrač na terenu, 17. u celoj hali. Kažem, ovim putem bih želeo da ih pozovem da dođu u što većem broju, jer sigurno neće biti razočarani našom partijom i našom predstavom u subotu. Utakmica se igra u subotu od 18:30 na mestu najvećih uspeha šabačkog rukometa Hali Zorka.